političke scene u Hrvatskoj koji nekako pokušavaju to probaviti i provući svima nama kao nešto prihvatljivo, eto, ipak je komunistička Jugoslavija bila liberalnija od, ne znam, Sovjetskog saveza. Znači, dalje pričamo o komunističkom režimu, o nijancama tog režima, je suludo pričati, isto kao da pričamo o nacistima i o tome je li bilo bolje u, ne znam, u Freiburgu ili u Frankfurtu, apsolutno suludo. Dakle, osuđujemo režim, osuđujemo glavne protagoniste tog režima, hvala Bogu da živimo u demokratskom društvu, nažalost, imali smo povijest u loše epizode i sa nacizmom na području Republike Hrvatske. Nakon toga, taj totalitarni režim je naslijedio drugi totalitarni režim, komunistički, i hvala dragom Bogu na Domovinskom ratu, hrvatskim braniteljima i dr. Franju Tuđmanu da živimo u demokratskom društvu, da takvih epizoda, nadam se, više nikad ne bi. Hvala gospodine Penavi, a sada bih još jednom zamolila